Američka politika nalazi se na prekretnici, ali analitičari ocenjuju da to neće automatski doneti promjene u mirovnim pregovorima između Rusije i Ukrajine. Prema mišljenju eksperata, Rusija još nije spremna za pregovore, bez obzira na ishod predsjedničkih izbora u Sjedinjenim Američkim Državama. Predsjednik Ukrajine, Volodimir Zelenski, prošle nedjelje u Kijevu izjavio je da Moskva prati američku politiku kao jastreb, naglašavajući važnost predstojećih izbora u SAD-u. To zavisi od izbora u Sjedinjenim Američkim Državama, rekao je Zelenski, upućujući na mogućnost da bi ishod izbora mogao uticati na stav Rusije prema pregovorima. U slučaju pobjede Kamale Harris, kandidatkinje demokrata, očekuje se nastavak politike Josepha Bidena u podršci Ukrajini, iako postoje određene tenzije oko upotrebe zapadnog oružja u napadima na rusku teritoriju. S druge strane, kandidat republikanaca Donald Trump otvoreno je izjavio da bi smanjio podršku Ukrajini, tvrdeći da može okončati rat u jednom danu. Njegov potpredsjednički kandidat, J.D. Vance, predložio je mirovni plan sličan željama ruskog predsjednika Vladimira Putina. Thomas Graham, ekspert za spoljnu politiku i saradnik Saveta za spoljne odnose, skeptičan je prema Trumpovoj sposobnosti da brzo okonča sukob. Šta Trump misli da može da uradi i kakvu polugu ima u ovom trenutku nije jasno, izjavio je Graham, upozoravajući da bi smanjenje američke pomoći značajno uticalo na stanje na bojnom polju. Bez obzira na ishod izbora, Vladimir Putin će nastaviti da koristi političku neslogu u SAD-u i pukotine u zapadnom jedinstvu, rekao je Graham. Ove pukotine mogle bi se pojaviti kroz potencijalno smanjenje američke pomoći Ukrajini pod Trumpovom administracijom, manju američku ulogu u NATO-u ili podeljeni kongres. Financijski pritisci na evropske saveznike i unutrašnji razdori u NATO-u, posebno zbog proruskih vlada u članicama poput Mađarske i Slovačke, dodatno komplikuju situaciju. Stručnjaci također ističu da obim rata nadilazi obične pregovore između Moskve i Kijeva. Ovaj sukob, prema njihovom mišljenju, predstavlja širi konflikt između Rusije i Zapada. John Loaf, saradnik u programu za Rusiju i Euroaziju u istraživačkom centru Chatham House, objašnjava da za Putina Ukrajina predstavlja samo sredstvo za postizanje cilja, a taj cilj je ograničavanje američkog uticaja u globalnim poslovima. Loaf veruje da bi Trump, nakon što ga savjetnici informišu o ulozi Kine u podršci Rusiji, mogao promijeniti svoj stav prema Putinu. Ako Trump shvati da Kina ima ključnu ulogu u očuvanju ruskih ratnih kapaciteta, možda će ponovo razmotriti svoj stav prema Moskvi, izjavio je Loaf, dodajući da bi Peking svaku ustupku doživeo kao znak slabosti SAD-a. To se sukobljava s Trumpovom tvrdnjom da bi zauzeo oštar stav prema Kini, koju vidi kao najveću prijetnju američkom uticaju. Zelenski u međuvremenu nastavlja da apeluje na podršku i demokrata i republikanaca. Ako Trump samo želi da natera Ukrajinu na ustupke i time zaključi dogovor s Rusijom, mislim da to nije moguće, ocenio je Loaf.